Ovo djelo kod mene je Musned Ebu Hanife. Musned Ebu Hanife. Ovaj Musned je, braćo, preveden na bosanski jezik. Ovaj Musned je preveden na bosanskom jeziku. Napisao ga je Al-Harithi. Jedan čuveni Ebu Muhammed, Abdullah ibn Muhammed Al-Harith Al-Harithi. Čuveni lažu. Čuveni lažu. Ovaj Musned je preveden na bosanskom jeziku. Ovaj Musned je preveden na bosanskom jeziku. Njega je sastavio jedan od najvećih stručnjaka u laži. Svašta su spremne, vidjet ćete u našem sljedećem druženju. Našta su sve spremne Hanefije da uradi, Maturidije da uradi, Ešarije da uradi. Vidjet ćete u našem sljedećem druženju. Ima da vam se kosa što kažu na glavi na ježi. Ovaj Musned je sastavio El Harith i ovaj sastavio ga, odnosno izmislio mu. Pa šta za njega se kaže u... Kaže za njega Ebul Vafa i ovo navodi suhafiz. Kaže Abdullah ibn Muhammed ibn Jakub El Harithi Faqih, kaže poznat hanefijski pravnik među ostalo. Kaže Jutehemu bi vadil hadith. Optužen je, kaže, za izmišljanje haditha. Šta je radio? Kan je dao hadal isnad ala hadal metn. U hadal metn na hadal isnad. Kaže, on bi šta radio? Uzeo bi lanac prenosilaca i njemu prilijepi hadith. Sadržaj haditha. Ili ima sadržaj haditha, njemu prilijepi šta? Lanac prenosilaca. Ne mereš mu naći nogu. Toliko je bio spretan. I on je sastavio ovaj Musned. Pa se našli stručnjaci, pa ovaj Musned preveli nama bosancima na bosanskom jeziku. Umjesto nam prevodu vjerodostojne knjige, oni nama prevode od lažljivaca i oni koji podvaljuju na svoje imame i na svoje učenjake. Odnosno na naše imame, naše učenjake. A još toga ima i gore